Jablotron 100 – jedinstveno rješenje zaštite imovine i ljudi. Omogućava varijabilnu upotrebu adresabilnih i bežičnih elemenata za jednostavnu instalaciju u enterijeru. Sa Jablotronom 100 lako se rukuje. Kontrolni segmenti imaju jednostavnu i preglednu logiku semafora. Kontrola se izvodi pritiskom segmenta i pratećom automatizacijom. Segmenti se mogu brzo prilagoditi potrebama objekta. Sistem nudi široku skalu detektora u vanvremenskom dizajnu. Za obezbeđenje prozora i vrata na raspolaganju je niz detektora otvaranja, loma stakla, potresa i nagiba. Požarnu bezbednost rješavaju kombinovani detektori dima i toplote zajedno sa detektorima eksplozivnih gasova. Praćenje staklenih površina prozora i vrata osiguravaju detektori loma stakla. Za zaštitu prostora na raspolaganju su detektori pokreta u raznim varijantama. Osim standardnog i PIR kombinovan sa detektorom loma stakla, PIR detektor sa ugrađenom kamerom i blicom, dualni PIR sa mikrotalasnim detektorom i mnogo više. Kuću od oštećenja čuvaju detektori sredine, kao što su detektori poplava, termostati koji čuvaju kritičnu toplotu, detektori požara i drugo. Centrala sistema Jablotron 100 ima ugrađen komunikator i radi sa 120 adresa. Sistem se može kontrolisati sa 300 korisničkih šifara i podeliti na 15 particija. Ima 32 programabilnih izlaza za višenamensku upotrebu. Sistem je sertifikovan prema evropskom standardu N50131 do stepena zaštite 2. Za čuvanje spoljnih prostora namenjene su infracrvene barijere i spoljni detektori pokreta koji blagovremeno upozoravaju na provalnike. Energetski moduli programabilnih izlaza koriste se na primjer za kontrolu garažnih vrata, zalivanje bašte i za druge funkcije kuće. Uz alarm neophodno idu i moderne sirene. Komunikatori sistema osiguravaju komunikaciju sa korisnicima i centralama kontrolnih centara. Znaju i da prenesu snimke sa kamera PIR detektora u bezbedne memorije. Jablotron 100 je, zahvaljujući daljinskom pristupu, dostupan sa bilo kog mesta. Monitoring, programiranje i kontrolu omogućava web prodavnica Moj Jablotron i softver za podešavanje F-Link. Međutim, i ovako kvalitetnom alarmu neophodna je profesionalna montaža, neprekidan nadzor i reakcija na alarm. To je celokupna zaštita Jablotron.